Uvaženi gledaoci, pratite Vink. Slijede naslovi dana. Premijer Zdravko Krivokapić saopštio da traži ostavku ministra pravde Vladimira Leposavića, navodeći da je nedopustivo da on kao ministar iznosi privatne stavove. Grupa građana u Nikšiću protestovala zbog najave premijera Krivokapića. U Crnoj Gori danas potvrđen 221 slučaj koronavirusa. Institutu za javno zdravlje prijavljeno i 12 smrtnih ishoda. Vatrogasci peti dan štrajkuju glađu. Grupa zaposlenih pružila im podršku. Sjutra pretežno oblačno, ponegdje i kiša, do 18 stepeni. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić na vanrednoj preskonferenciji saopštio je da traži ostavku ministra pravde Vladimira Leposavića, navodeći da je nedopustivo da on kao ministar iznosi privatne stavove. Prijedlog za razrešenje Leposavića poslaće Skupštini danas, najavio je Krivokapić. Jeste, tražio sam ostavku. Ja smatram da je to najbolji način da ličnim činom pokažemo svoju odgovornost. Za taj nivo kompetencije je nedopustivo da ministar pravde iznosi svoje privatne stavove. On je ministar jer je svojom biografijom to zaslužio da bude, ali ničija biografija ne može da bude opravdanje za bilo kakve aktivnosti. Samo djela svjedoče nam. Ja vam tvrdim, na osnovu informacija koje imam, da je ovo pokušaj rušenja vlade iznutra. I na tome rade mnogobrojni i predstavnici pojedinih vladajućih partija, a boga mi sada i DPS dušno sa njihovim uvijek prisutnim satelitima. Ja želim najbolje ovome narodu. Ako to narod nema strpljenja, ne vjeruju to, prvi ću da podnesem ostavku. Mene je to najlakše. Ja već danas Skupštini šaljem predlog za razrješenje člana vlade. Taj predlog ide na skupštinsku raspravu i Skupština će se izjasniti po tom pitanju. Ja ne želim da preduciram kakav će biti stav Skupštine, ali mislim da je obaveza Skupštine da ispoštuje stav premijera. Ako to ne bude tako, imamo i određene korake koje ja mogu sada da nagovijestim, ali mislim da bi bilo hipotetički. Dajte da sačekamo da vidimo šta će biti rešenje koje će Skupština donijeti. Mislim da se ne stvara nikakva nova većina, da je većina trenutna, apsolutna većina. A grupa građana Nikšića organizovala je protestnu šetnju u znak podrške ministru pravde ljudskih i manjinskih prava Vladimiru Leposaviću. Reagujući protiv najave premijera Krivokapića da pokrene postupak smjene Leposavića, okupljeni su se sa trga Šaka Petrovića krenuli u protestnu šetnju gradom, skandirajući između ostalog "ne damo ministra". Grupa građana okupila se i u blizini zgrade vlade u Podgorici, također u znak protesta, a prethodno su zatvorene dvije glavne saobraćajnice koje vode prema vladi. Protestna okupljanja organizovana su i u Beranama, gdje je blokiran magistralni put Berane-Bijelo polje, te i u Podgorici i Andrijevici. Odluka premijera naišla je na brojne reakcije predstavnika političkih partija i javnosti. Predsjednik Socijaldemokratske partije Raško Konjević pohvalio je odluku premijera Zdravka Krivokapića da zatraži smjenu ministra pravde Vladimira Leposavića zbog negiranja genocida u Srebrenici, najavljujući kako će SDP podržati taj predlog. Dok je kluba poslanika DF-a, Vladimir Leposavić neće biti smijenjen zbog stavova koje dijeli svaki Srbin u Crnoj Gori, poručio je poslanik DF-a Slaven Radunović nakon što je premijer pokrenuo postupak za razrešenje ministra pravde ljudskih i manjinskih prava.
Iz DPS-a su reagovali ističući kako je premijerova najava smjene iznuđen potez kojim pokušava da izbjegne neminovan gubitak povjerenja međunarodnih partnera i da se suoči sa zahtjevima brojnih građana koji potpisuju peticiju za smjenu ministra, saopštio je Miloš Nikolić, portparol i poslanik DPS-a u Skupštini Crne Gore. I bošnjačka stranka pozdravila je odluku premijera Krivokapića. Poslanik Ervin Ibrahimović kaže da posebno raduje to što vjeruju da će ovom odlukom premijer biti 100% okrenut evropskom putu. Generalni sekretar Demokratske Crne Gore Boris Bogdanović kazao je da njegova partija neće braniti ministra od nesporne greške, niti će ga smjenjivati sa DPS-om ukoliko ne bude dogovora unutar parlamentarne većine. Danas je održan i sastanak lidera stranaka parlamentarne većine u Skupštini Crne Gore. U objavi DF-a na društvenim mrežama navedeno je da je tema sastanka bilo prevazilaženje političke krize i brza demontaža DPS-a po dubini. Lider Nove srpske demokratije, Andrija Mandić, rekao je nakon današnjeg sastanka da će parlamentarna većina uraditi sve da se kriza vlasti prevaziđe, te da ih premijer Zdravko Krivokapić nije konsultovao kada je u pitanju smjena ministra Vladimira Leposavića. Na sastanku je bilo riječi i o tužilačkim zakonima. Poslanik DF-a Milan Knežević rekao je da će narednih dana dobiti predloge koji bi išli u pravcu reforme tužilačkih zakona. Vatrogasci koji peti dan štrajkuju glađu nakon što su po nalogu inspekcije ostali bez posla, traže od nadležnih da hitno reaguju i omoguće im da rade. Kaže da su u međuvremenu razgovarali samo sa predstavnicima Ministarstva financija od kojih su dobili obećanje da će tražiti na uvid rješenja inspekcije koja je utvrdila da je opština Nikšić sa otpuštenim vatrogascima sklopila ugovore suprotno zakonima o lokalnoj samoupravi i radu. Grupa zaposlenih pružila im je danas podršku. Peti je dan od kad štrajkujete glađu, da nam kažete kakvo je stanje ili vam se ko obratio do sad? Tako je, mogu vam samo reći da smo na ivici izdržljivosti. Da konkretne odgovore nije od kog još uvijek nismo dobili. U iščekivanju smo, jutros je Ministarstvo financija kontaktiralo našeg načelnika Veselina Gardaševića i saopštilo mu da kod njih nikakav dopis nije stigao od upravne inspekcije. Rekli su nam da će kontaktirati opštinu i zatražiti taj dopis. Tu smo, čekamo, samo se nadamo da ćemo u što skorijem roku dobiti adekvatno rješenje koje će biti povoljno za nas, jer kao što su rekle i jutros kad smo pričali sa drugim medijima, naše kolege, smatramo i mi kao i oni da smo zaslužili ovaj posao i sve što želimo jeste da nam se omogući da i dalje radimo ovaj posao, da pomažemo našim sugrađanima i nadamo se da će ovaj put biti sve regularno i kako treba u pravnom smislu i da nećemo dolaziti u situacije kao što smo trenutno došli. Kako je vaše zdravstveno stanje, obzirom da znamo da je jedan od vas skoro primao medicinsku pomoć? Pa konkretno moje nije loše, držim se još uvijek, kolegi nije bilo dobro, hvala Bogu, trenutno je bolji, držimo se dokad ne znamo i iz tog razloga očekujemo da ćemo što prije dobiti odgovor. Na biračkom mjestu 82 u Golijskom selu Javljen juče je ponovljeno glasanje na lokalnim izborima održanim 14. marta. Od 40 upisanih birača u Javljenu glasalo je 36 kao i 14. marta. Koalicija Crno na bijelo Može Nikšić dobila je 28 glasova, Europski tim za Nikšić 6, a za budućnost Nikšića 1. Ostale liste Mir je naša nacija, Ne damo Nikšić, Narodni pokret i SDP Srcem za Nikšić nijesu dobile glas, a jedan listić je bio nevažan. Saopšteno je iz opštinske izborne komisije. Rezultati ponovljenih izbora na biračkom mjestu Javljen u Goliji nijesu promijenili raspored mandata u lokalnom parlamentu, ali su pokazali očigledan primjer političke korupcije, ocijenile su socijaldemokrate Nikšića. Iz SDA zaključuju da je ovim plan koalicijnih partnera da oslabe koaliciju Evropski tim za Nikšić u potpunosti propao. Na rezultate izbora reagovali su iz DPS-a, kako ističu činjenica da je URA osvojila 28 glasova na mjestu na kojem prije 3 nedelje nije imala ni jedan glas, jasno svjedoči kakvim se sve nedozvoljenim i protivzakonitim metodama služila ova partija.
Iz URE su pa kazali da se u selu Javljen ništa nezakonito nije dogodilo. Birači su i juče, kao i 14. marta, jasno poručili DPS-u šta misle o njihovoj politici u Nikšiću, kazali su iz URE. U Crnoj Gori otkriven je još 221 slučaj koronavirusa na 1066 uzoraka. Najviše novopozitivnih slučajeva i danas je iz Podgorice 98, a slidi Nikšić sa 40 slučajeva. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno i 12 smrtnih ishoda kod pacijenata iz Bijelog Polja, Podgorice, Tuzi, Herceg Novog, Kotora, Petnice i Nikšića, od kojih je najmlađi imao 60, a najstariji 92 godine. Do 15 časova prijavljen je i oporavak kod 431 pacijenta, pa ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 5394. A epidemiološka situacija u našem gradu je pod kontrolom. Posljednjih dana bilježi se pad broja novoinficiranih, kazala je za naše medije Ivona Drašković, epidemiolog. Ivona Drašković, epidemiološkinja u Domu zdravlja Nikšić, kaže da je rano govoriti o silaznom trendu kada je riječ o epidemiološkoj situaciji, iako se bilježi pad broja novoinficiranih od koronavirus. Drašković naglašava da iako ovih dana je manji broj oboljelih, broj hospitalizovanih se ne smanjuje, što govori o ozbiljnosti ovog problema. Mi imamo trenutno negdje oko 1000 aktivnih slučajeva, u odnosu na prethodni period imamo, vidjeli ste, pad. Mi zadnjih, da kažemo, 3-4-5 dana bilježimo da kažemo, manji broj aktivnih slučajeva, jer smo i pored navedenih mjera koje su bile i pored tog zaključavanja gdje su ostali Nikšić i Šavnik još uvijek ipak imali taj broj 60-70 dnevnih slučajeva. Znači zadnja 2-3 dana mi bilježimo blagi, znači taj broj aktivnih slučajeva, što je dobro. Također su i broj, da kažemo, pregleda u COVID ambulantama smanjen u odnosu znači, na prethodne periode, ali ono što je bilo jeste što smo zabilježili jeste dosta da je starijeg stanovništva bilo pozitivno i ono što imamo jeste sama stopa hospitalizacije, znači mi imamo negdje oko 113 hospitalizovanih lica, što je negdje nama ovako jako značajan podatak, jer nam je jako bitna i ta stopa hospitalizacije koja se znači prati. Tako da još uvijek imamo, znači ipak veliki broj građana, da kažemo, koji su hospitalizovani u Nikšićkoj bolnici, što ukazuje na težinu samog oboljenja. Vakcinacija u Nikšiću se odvija po utvrđenim pravilima i zadatom dinamikom. U našem gradu operativne su tri medicinske ekipe koje vrše imunizaciju, a prednost u vakcinaciji je data ljudima koji su već zakazani kao i prioritetnim grupama. Što se tiče same vakcinacije, vidjeli ste ona je u toku, sada je trenutno se vrši AstraZeneca vakcinom, ali se očekuje prema najavi Ministarstva zdravlja i veće količine znači, i ostalih vakcina, tako da ćemo očekivati znači, da jedna masovna imunizacija sigurno doprinijeti smanjenju broja aktivnih slučajeva i samim tim smanjenju broja i hospitalizovanih. Iz resornog ministarstva najavljeno je da bi masovna imunizacija trebalo da krene oko 20. aprila kada se očekuju velike doze vakcina. Uz imunizaciju stanovništva i poštovanje mjera iz nadležnih institucija se nadaju da bi COVID-19 mogao brzo da se suzbije. A danas je počela i vakcinacija pripadnika uprave policije i zaposlenih u vojsci. Na ovaj način policija daje podršku i dodatni doprinos javnom zdravlju građana i prosperitetu države, navode iz uprave policije. Prema posljednjim podacima u Crnoj Gori je prvu dozu vakcine primilo 29.600 građana, dok je revakcinisano njih 4.482. Zajedničko djelovanje državnih institucija i privrede potrebno je u cilju unapređenja poslovnog ambijenta, ocijenjeno je na prvoj sjednici Savjeta za konkurentnost u novom sazivu. Glavna tema sjednice, kako je saopšteno iz ministarstva, odnosila se na sivu ekonomiju, odnosno njeno suzbijanje. Vi znate da smo u okviru određene reforme savjeta predložili da se broj članova savjeta smanji kako bismo mu unaprijedili efikasnost, da smo po prvi put uključili u rad savjeta i udruženja udruženja žena preduzetnika. Mi zaista moramo da prestanemo sa donošenjem zakona pa odmah nakon toga da počnemo iznova priču opet unapređenju istih zakona koje smo donijeli. Dajte da malo onda pametnije donosimo zakone, da ne ulazimo u ovo ubrzino kolo u kojem smo, čini mi se, posljednjih 30 godina. U nastavku i pregled ostalih aktuelnosti.
Crnogorsko stanovništvo u poređenju sa ostalim NATO državama i dalje je nedovoljno spremno da brani drugu članicu NATO-a ako bude napadnuta. Dobar dio stanovnika smatra da nam pomoć saveznika nije potrebna ukoliko bi bili napadnuti, zaključak je izvještaja NATO-a koji je rezultat anketa za 2019. i 2020. godinu, koje su sprovedene u svih 30 zemalja članica. Sa stavom da bi jedna država trebala da brani drugu ukoliko bude napadnuta, slaže se 45% crnogorskog stanovništva, po čemu smo na pretposljednjem mjestu među saveznicima, dok je 30% protiv. 51% crnogorskog stanovništva smatra da bi ostale NATO članice trebalo da brane našu državu ako bi bila napadnuta, dok 21% ujedno i najviše od svih zemalja NATO-a smatra da nam nije potrebna pomoć saveznika. Potpredsjednik građanskog pokreta URA Miloš Konatar uputio je danas zvaničnu inicijativu guverneru Centralne banke i ministrima financija, socijalnog staranja i ekonomskog razvoja da se svim građanima i privrednicima koji to žele omogući odlaganje, to jest moratorijum otplate kredita od 3 do 5 mjeseci, saopšteno je iz te partije. Mogućnost moratorijuma odnosi se na korisnike svih vrsta kredita. Tokom perioda moratorijuma dužnik ne bi morao da otplaćuje svoje obaveze po osnovi kredita, a banke ne bi obračunavale zateznu kamatu na dospjela i neizmirena potraživanja kao što su to činile prethodne godine i ne bi pokretale postupke izvršenja, stoji između ostalog u dopisu koji potpisuje Konatar. Predstavnici Unije slobodnih sindikata i Unije poslodavaca Srđa Keković i Filip Lazović naglasili su da novi budžet nije bilo lako sastaviti i projektovati, te da u njemu ima stavki koje su za pohvalu, ali i onih koje su nejasne i unose prostor za dezinformacije i kritike. Strahuju da će se zbog povećanja akciza samo još više razviti siva zona trgovine. Zamjerka je, kako su kazali gostujući u jutarnjem programu Radio Televizije Crne Gore, i što kao socijalni partneri nisu mogli da učestvuju u njegovoj izradi, jer bi onda imali i bolji uvid u sve, a i njihovi predlozi sigurno bi bili korisni. Iz Crnogorskog turističkog udruženja obratili su se sa prijedlogom za donošenje hitnog seta mjera podrške turističkim poslenicima premijeru Crne Gore Zdravku Krivokapiću, ministrima ekonomskog razvoja i financija i socijalnog staranja. Podsjećaju da je turistička privreda bez realnih mogućnosti za ostvarivanje prihoda od novembra 2019. godine. Ističu da vladu doživljavaju ne samo kao nužnog, već i kao prirodnog partnera i traže odlaganje plaćanja poreza i doprinosa na zarade zaposlenih, uvođenje moratorijuma na sve kredite turističkih subjekata, kreiranje povoljnih kreditnih linija kod investiciono-razvojnog fonda za ovaj sektor, zabranu pokretanja postupka prinudne naplate i otvaranje stečaja, produženje roka za javni poziv za subvencionisanje kamata kod poslovnih banaka i investiciono-razvojnog fonda za kredite turističkih subjekata koji su reprogramirani u 2020. ili će biti reprogramirani u 2021. Oslobađanje ili značajno umanjenje obaveza plaćanja poreza na nepokretnost za 2020. i 2021. godinu, smanjenje stope PDV-a, odgađanje plaćanja povremenih potraživanja, razmatranje opcije moratorijuma na kredite zaposlenih u sektoru turizma i prioritetno vakcinisanje zaposlenih u turističkom sektoru. Odluku o ministarstava zdravlja i prosvjete, nauke, kulture i sporta, učenici 9. razreda u svim crnogorskim opštinama od danas pohađaju nastavu u školi, a fokus je na tome da se đaci što bolje pripreme za eksternu provjeru znanja koja će se obaviti 13., 14. i 15. aprila. Za ostale razrede u našem gradu bit će produžena online nastava do sljedećeg donošenja mjera resornih ministarstava. Fudbaleri iz Sutjeske u 28. kolu gostovaće ekipi Petrovca koja se nalazi na posljednjem mjestu ligaške tabele. Sutjeska se nakon ubjedljive pobjede protiv OFK Titograda u meču u kome je Aleksa Marušić postigao najbrži gol na crnogorskim terenima okreće duelu protiv Petrovca, ekipe koja, iako na začelju tabele, nije ni malo lak rival za trenutno trećeplasirane plavo-bijele. Petrovčani su u tri dosadašnja ovosezonska duela dva puta remizirali sa Sutjeskom, a jedinu pobjedu Radovićeva ekipa ostvarila je na startu trećeg kruga šampionata. Sutjeskin strateg očekuje neizvjestan duel jer su protivniku bodovi prijako potrebni, ali i vjeruje da njegov tim može nastaviti pozitivan bodovni niz. Biću možda dosadan, stalno govorim da nema lakih utakmica, daleko od toga, svaki protivnik je težak, pogotovo Petrovac na svom terenu koji se bori grčevito za opstanak. I znate kako su te utakmice nezgodne, ali imamo mi svoje stvari i borimo se za tu
evropsku vizu, što vi novinari volite da kažete. Tako da spremni smo, imamo odličnu utakmicu za nama. Jeste bila dobra utakmica, dobra igra, ali mislim neki kontinuitet dobrih igara se nastavio. Samo u tom smislu jeste bilo neriješenih nekih utakmica, pa malo momci su možda bili u tom smislu i opterećeni. Drago mi je zbog njih da su odigrali tako dobro i rezultatski i inače. Tako da šta nam ostaje? Ostaje nam da radimo ovako kako radimo, da nastavimo dalje i da se nadamo da iz Petrovca možemo doći sa tri boda. Njegovo mišljenje dijeli i Igor Pajović, koji je odigrao zapaženu rolu protiv Titograda i opravdao status mladog reprezentativca. Nakon dva remija uspjeli smo da krunišemo dobru igru pobjedom, koja nam mnogo znači, i nadamo se da ćemo sljedeću utakmicu, koja već dolazi u srijedu, uspjeti da odnesemo sva tri boda kući, što bi nam omogućilo da mirnije uđemo u ostatak sezone. Dajem sve od sebe, ali uglavnom sve je to najbitnije za ekipu i nadamo se da ćemo uspjeti do kraja da izdržimo i da ostvarimo dobar rezultat. Meč sa stadionu pod Malim Brdom na programu i u srijedu od 13 sati, a rivali u 28. kolu bit će još i Rudar Jezero, OFK Titograd Podgorica, Budućnost Dečić i Iskra Zeta. Sutjeska bi pobjedom protiv Fenjeraša napravila sjajnu uvertiru za četvrti sezonski derbi koji se igra u nedjelju, kada kraj Bistrice stiže aktuelni lider Podgorička Budućnost. Selektor ženske rukometne reprezentacije Bojana Popović objavila je spisak od 19 igračica koje konkurišu za mjesto u timu za predstojeći baraž protiv Bjelorusije za plasman na svjetsko prvenstvo u Španiji, koje će biti održano u decembru ove godine. Biće to prva akcija pod vođstvom nove selektorke, a nakon izborenog plasmana na olimpijske igre. Sjutra promjenjivo oblačno tokom prvog dijela dana sa dužim sunčanim intervalima, u popodnevnim satima ponegdje kiša. Krajem dana i tokom noći intenzivnije padavine, a u sjevernim predjelima kiša će postepeno preći u snijeg. Jutarnja temperatura bit će do 7, a najviša dnevna do 18 stepeni. Još jednom naslovi dana. Premijer Zdravko Krivokapić saopštio da traži ostavku ministra pravde Vladimira Leposavića, navodeći da je nedopustivo da on kao ministar iznosi privatne stavove. Grupa građana u Nikšiću protestovala zbog najave premijera Krivokapića. U Crnoj Gori danas potvrđen 221 slučaj koronavirusa. Institutu za javno zdravlje prijavljeno i 12 smrtnih ishoda. Vatrogasci peti dan štrajkuju glađu. Grupa zaposlenih pružila im podršku. Sjutra pretežno oblačno, ponegdje i kiša, do 18 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu čitajte i na našem portalu na rtnk.me. Hvala na pažnji.